Imam curu izuzetno finu, ali nije primila vakcinu. Jasno mi je koliko joj se sviđam, ali neću sa njom da se viđam. Poslao sam je ja njezinom ocu, nema nazad dok ne primi bocu. Jedne želim da se brinem više, nema nazad nek se vakciniše. Srbijanci već se vakcinišu, bar mi tako prijatelji pišu. Evo piše i prijatelji Ivo i Hrvatska kupila cijepivo. A u Bosni nemam riječ finu, još nemaju ni jednu vakcinu. Nešto malo ono što isprose, zato tamo još se maske nose. Zato mala sjedi tu gdje jesi dok se nešto s vakcinom ne desi. Ako neko ima jednu više, pošaljite da je vakcinišem. Uvijek zove hoće da se uda bez vakcine, meni nema kuda.